U nedjelju 20. juna u džamiji Selimija u Doboju priređena je svečanost povodom završetka takmičenja Mekteb čita za voli siru. Medžlis islamske zajednice Doboju saradnji sa udruženjem Bošnjaka Vrijeme Zeman iz Tešnja organizovao je i realizovao projekat koji je za cilj imao upoznavanje učenika osnovnih i srednjih škola sa životopisom poslanika Muhammed alihi selam te prepoznavanje njegovih vrlina kako bi se ugledajući na njega vodili kroz život. Od oko 150 prijavljenih takmičara, njih 119 pristupilo je testiranju. Predstavnik udruženja Bošnjaka Zeman Vrijeme Jasmin Hadži Kadunić već duže vrijeme govorio je o toj mogućoj saradnji kada je u pitanju Medicinske zajednice Doboj. I mi smo prije nekih 2 mjeseca konkretno obavili razgovore na tu temu. Tako da smo došli na ideju o nekoliko projekata koji bi se mogli realizovati. Odlučili smo da počnemo upravo sa ovim projektom, sa našom djecom osnovnom iz osnovnog i srednjeg obrazovanja, dakle Mekteb čita, koji bi bilo, ako Bog da, iz godine u godinu tradicionalno. Ove godine je to bilo na temu sira, životopis poslanika Muhammeda alejhi selam. Udruženje Bošnjaka Vrijeme Zeman jedan ovakav projekat realizovao je sa Medžlisom islamske zajednice Teslić i džematom Kamenica i on se veoma pozitivno reflektovao na okruženje. Nakon velikog odziva u Kamenici, predsjednik udruženja Jasmin Hadži Kadunić izrazio je želju da se takmičenje organizuje u više Medžlisa u okolini. Potom smo došli na ideju da to proširimo na Medžlis islamske zajednice Doboj i tu ideju smo prezentirali glavnom imamu Efendi Ibrahimu, koji je srdačno prihvatio tu ideju i evo, prije 2,5 mjeseca nakon razgovora o toj ideji smo došli do realizacije te iste ideje koja je u svakom segmentu, hvala Allahu, urodila plodom. Različiti su motivi koji su vodili mlade da se prijave na takmičenje. Pa iskreno, uvijek me zanimalo dosta toga o istoriji islama, pogotovo o istoriji našeg poslanika Muhammeda alejhi selam, tako da je ovo za mene bilo prije svega jedno novo i lijepo iskustvo na kojem sam stekla nova znanja i upoznala nove prijatelje. Moj motiv prije svega je bio da se prijavim zbog izučavanja sire poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allah dželešanuhu kaže u Kur'anu da najbolji uzor imamo u našem poslaniku. Nakon što su se učesnici prijavili na takmičenje, svaki od njih dobio je knjigu o životu poslanika Muhammeda alejhi selama uz koju su se pripremali za završni ispit. Proces učenja ukupno je trajao oko 2 mjeseca, nakon čega su iz knjige izvučena pitanja za testiranje, a za one najbolje pripremljene su vrijedne nagrade. U pitanju su novčane nagrade za prvo i drugo i treće mjesto iz obje grupe, s tim što je svaki kandidat koji učestvovao dobio je poklon i zahvalnicu u učešću. Iako su zbog pandemije uslovi za održavanje bilo kakvih skupova jako loši i mnogo utiču na tok organizacije, Medžlis islamske zajednice Doboj i udruženje Bošnjaka Vrijeme Zeman potrudili su se da za mlade obezbijede optimalne uslove kako bi se takmičenje uspješno privelo kraju. Mi smo vodili računa dakle o tim mjerama, samim time što smo podijelili ovaj broj djece u 2 grupe i dakle imali smo i prostora gdje smo djecu raspodijelili, dakle da nisu bili jedni do drugi, da bismo ispoštovali te mjere. Glavni imam Medžlisa islamske zajednice Doboj navodi da se neće zaustaviti na ovom, te da su već u planu neki novi projekti koji će startovati već od jula. Ako Bog da, u mjesecu julu sada, dakle od 5. jula do 29. jula, preko Odjela za brak i porodicu Muftijstva Zeničkog i Odjela za brak i porodicu Medžlisa islamske zajednice Doboj, biti će realizovan projekat Škola Islama za djecu osnovnog obrazovanja od 2. do 9. razreda. Taj projekat dakle obuhvata po 2 časa predavanja i radionica druženja te djece 4 dana u sedmici, 4 sedmice u mjesecu. Takmičenje poput ovog rezultiralo je mnogim pozitivnim efektima, pored toga što su učesnici imali priliku da osvoje vrijedne materijalne nagrade, bogatiji su za jedno novo iskustvo i lijepa druženja. Edita i Aydin polažu nade da će u budućnosti imati priliku da prisustvuju još nekim takmičenjima poput ovog. Pa ako bude prilike, ako Bog da, voljela bi. Ako Bog da, ako budem u mogućnosti, ako me nešto ne poremeti, ja ću se truti da učestvujem. Svakako je za pohvalu organizovati ovakva takmičenja i poticati mlade ljude da uče o svojoj vjeri, svom identitetu i najvećem uzoru islamu, poslaniku Muhammedu alejhi selam, jer je to odlična prilika da se nauči mnogo novih stvari i steknu neka nova, možda i životna prijateljstva.